Kijev stavio tačku na tranzit ruskog gasa preko Ukrajine. Ukrajinske vlasti ne nameravaju da produže sporazum o tranzitu ruskog gasa, šef kijevskog režima Zelenski na konferenciji za novinare. Niko neće produžavati sporazum sa Rusijom. Stavili smo tačku na to. Što se tiče tranzita gasa iz drugih kompanija, ako budemo nastavili da dobijamo zahteve od nekih naših evropskih partnera, onda ćemo razmotriti druga pitanja, rekao je Zelenski. Sporazum ističe krajem 24. godine. U Kijevu su još 23. izjavili da neće pregovarati sa Moskvom o produženju ugovora. Zamenik premijera Aleksandar Novak rekao je u julu da je Rusija spremna da i nakon 24. nastavi da isporučuje gas Evropi preko Ukrajine, ali pitanje pre svega zavisi od toga da li je Kijev to želi. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.